Prošle godine je program sproveden u 15 opština Južne, Istočne i Zapadne Srbije, a ove godine u saradnji sa Ministarstvom bez portfelja, tačnije Kancelarijom za razvoj nedovoljno razvijenih područja, sa ovim programom započinjemo i u jugozapadnoj Srbiji i u Zlatiborskom okrugu. Tačnije, bit će pokriveno 6 opština, Novi Pazar, Sjenica, Tutin i Prijepolje, Priboj i Nova Varoš. Program je zamišljen tako da se sve žene koje se već bave agrobiznisom, a koje žele da unaprede svoje lične veštine, preduzetničke, da naprave svoj biznis plan, prođu jednu petodnevnu obuku koju će isporučiti renomirane kuće koje inače takvu vrstu obuka sprovode, a kasnije će njih 20 sa ovih 6 pomenutih opština dobiti mogućnost ostvarivanja bespovratnih sredstava u vrednosti do 1.000.000 dinara za svaki biznis plan kod Kancelarije za razvoj nedovoljno razvijenih područja. Ideja je da se sa obukama počne već možda krajem decembra.